o trpljenju do kraja, ali koji pretrpi do kraja, blago njemu. Sveto evanđelje po Mateju. Gospode predivni, ti si sve pretrpeo, sve do kraja, zato si postao ne samo blažen, nego i izvor blaženstva za sve ljude koji sebi dobro žele kroz vekove i vekove. I apostoli pretrpeše sve do kraja i uđeše u večno blaženstvo. I mučenici Hristovi pretrpeše sve muke do kraja i postaše usinovljeni sa naslednici u carstvu Hristovom. I svetitelji pretrpeše dragovoljnu teskobu i stradanja do kraja, pa se proslaviše i na nebu i na zemlji. Svaki osnivač novog društva vrbuje sebi sledbenike obećanjem dobrih plodova i mnogih naslada, no prećutkuje navlaš sve te gobe i trudove koji vode onim plodovima i onim nasladama. Jedino je Gospod Isus rekao svu istinu svojim sledbenicima i gorku i slatku stranu istine. On nije obećavao plodove bez službe, niti slavu bez stradanja, niti krajnji odmor bez trnovitog puta, niti pobedu bez borbe, niti slasti bez gorčine, niti carstvo bez suza i samo odricanja. Kad je nabrojao mnoge muke koje će zadesiti njegove sledbenike, on ih najzad ne ostavlja bez utehe. On daje smisao njihovom stradanju i ne ostavlja ih u tami. On veli, ali koji pretrpi do kraja, blago njemu. O, kako je to blago koje čeka one koji pretrpe sve do kraja. To je i on sam dovoljno otkrio, a to su posvedočili i do dan danas svedoče mnogi svetitelji koji ili javiše se vernima iz onoga sveta u slavi, ili pak, budući još u telu, uzdigoše se duhom do vidjenja one slave i blaženstva koje čeka verne, izabrane i istrajne. Gospode, ti si naša snaga, pomozi nam da pretrpimo sve do kraja s verom da si ti uz nas, tebi slava i hvala vavek. Amin. Beseda iz Ohridskog prologa svetog vladike Nikolaja.